Dobar dan poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. Mi smo o Đuri Đuroviću, dakle jednom od najpoznatijih robijaša iz posleratne Jugoslavije, govorili nekoliko puta kao istaknutom članu Centralnog nacionalnog komiteta Jugoslovenske vojske u otadžbini Ravnogorskog pokreta, ali prosto njegova ličnost zaslužuje da se podrobnije okrenemo i da progovorimo više o njemu, dakle ne samo za vreme njegovog rada u Ravnogorskom pokretu, već i posle Drugog svetskog rata i posle suđenja, dakle vreme provedeno u zatvoru. Za razliku od Milovana Đilasa i Mihajla Mihajlova, on nije bio disident, dakle on nije otpao od komunističkog režima. On je bio oduvek antikomunista i verovao je u vrednosti zapadnih demokratija. Od 1924. do 1928. bio je stipendista beogradskog industrijalca i vlasnika resavskih rudnika Jocića. Obišao je Francusku, Britaniju i Nemačku, a mesec dana je bio i u Ženevi. Jocić je želeo da Đurović izuči kako se prave dobre novine na zapadu. Đurović je ovaj dugi boravak iskoristio da u martu 1928. godine odbrani doktorsku tezu iz pravnih nauka na Pariskom univerzitetu pod naslovom Ženevski protokol pred engleskim javnim mnjenjem. Zamisao da se u Beogradu osnuje liberalni dnevni list postala je nerealna nakon uvođenja diktature kralja Aleksandra. Osim toga, Nikola Jocić je umro godinu dana ranije, 1928. Đurović je morao da se usmeri u drugom pravcu i zaposlio se u upravi grada od 1929. gde je radio sve do početka okupacije. Politički je bio integralni Jugosloven, blizak od 35. stavovima Bogoljuba Jevtića, a razočaran spoljnom politikom Milana Stojadinovića, približavanja Italije i Nemačkoj, pridružio se 39. demokratskoj stranci Milana Grola i Ljube Davidovića. U početku je bio frankofil i anglofil, a od 44. pa nadalje izraziti amerikanofil. Bio je veliki protivnik totalitarizma, komunizma, fašizma, nacizma, dakle svih njegovih oblika. Njegova ubeđenja u ovom pogledu ojačala je pripadnost slobodnom zidarstvu. Ovaj red je iniciran 25. godine u Parizu u loži General Penje, a u 29. bio je član lože Dositej Obradović pri velikoj loži Jugoslavije. Tu su bili i Vladimir Ćorović, Vasilj Popović, Hasan Rebac, Niko Bartulović, Viktor Novak, Lujo Bakotić i mnogi, mnogi drugi. Tokom okupacije dva puta je i sleđivan, u aprilu 1941. i nekih godinu ili 13 meseci kasnije, od okupacionih vlasti upravo zbog pripadništva slobodnom zidarstvu. Uprkos činjenici da su okupacione vlasti uhapsile oko 130 slobodnih zidara u novembru 1941. internirale u Banovanicu, Đurović se u pisanim odgovorima o pripadnosti masoneriji izjasnio u maju 1942. ovom pokretu u najboljem svetlu. Time je svakako rizikovao da bude momentalno uhapšen, ali je pokazao visok stepen hrabrosti. Istovremeno je bio protivnik i nemačke okupacione vlasti i vlade generala Nedića. Svoje stavove je objasnio na prvom suđenju koje su organizovale komunističke vlasti protiv njega, i to u svojoj završnoj reči iznetoj 6. avgusta 1945. On između ostalo kaže: "Ja sam pripadao onom građanskom društvu koje je mrzelo Nemce, koje je mrzelo fašizam i koje je smatralo da ih treba pasivnom rezistencijom bojkotovati na sve moguće načine, da Nemci treba u našoj zemlji na svakom koraku da osete paklenu mržnju našeg naroda. Ja sam tako i postupio. Ja sam u Beogradu živeo od maja 1941. do 15. maja 1943. i za sve to vreme ja nisam išao ni jednom u bioskop, nisam ni jednom otišao u pozorište, nisam ni jednom otišao na jednu priredbu u Beogradu, jer sam smatrao da onaj ko ide na te priredbe nema osjećanja za ono što se u našoj zemlji događa."
Jugoslovenskoj vojsci u otadžbini pristupio 10. jula 1943. godine, a od početka 1944. on ulazi u pripremni odbor kongresa, koji je trebao da se održi na Svetog Savu 27. januara u selu Ba. Kongres je bio pandan Avnoju, a obrazovanje Nacionalnog komiteta oslobođenja Jugoslavije pod pokroviteljstvom KPJ je dakle trebalo da bude zamenjeno Centralnim nacionalnom komitetu. U odboru su zajedno se našli Stevan Moljević, ugledni banjalučki advokat, Dragiša Vasić, advokat i književnik, i Đura Đurović u ime Ravnogorskog pokreta, zatim Živko Topalović, predsjednik Socijalističke partije, Branislav Ivković, sekretar izvršnog odbora Demokratske stranke u ime političkih stranaka. Na kongresu je obrazovana Jugoslovenska demokratska narodna zajednica. Organi zajednice postali su Narodni kongres i Centralni nacionalni komitet, koji je reorganizovan 30. juna 1944. godine. Tada su istaknuti članovi bili Mihajlo Kujundžić ispred Demokratske stranke kao posljednji predsjednik Narodne skupštine Kraljevine Jugoslavije. On je postao predsjednik CNK, a dr. Đura Đurović je postao generalni sekretar. Jedan od nezvaničnih organa CNK i buduće Srpske federalne jedinice u reorganizovanoj Kraljevini Jugoslaviji postalo Ujedinjeno srpstvo, koje je štampano u 10.000 primjeraka. List je izdavao, uređivao i punio člancima sam Đurović. Iz pisma generalu Mihajloviću, koji su 12. februara 1944. sastavili zajedno Vasić i Moljević, saznaje se da će se pokrenuti jedan neslužbeni srpski list koji će se zvati Ujedinjeno srpstvo i koji će zastupati interese Srpske federativne jedinice i cijelog naroda. Ukupno su izašla 4 boja. Đurović je prisustvovao i prvom kongresu demokratske podzemne štampe krajem avgusta 1944. na planini Jelici u selu Trnavi. Cilj je bio da se uskladi propaganda u Ravnogorskom pokretu, jer je bio ravnogorskih listova koji su pisali u korist Šubašićeve vlade, koja je direktno bila u protivnosti sa interesima Ravnogorskog pokreta. Tokom 1944. Đurović je učestvovao u akciji spašavanja američkih i savezničkih pilota, tako što je izveštavao američku javnost preko radio stanice Demokratska Jugoslavija, koju je vodio od jula 1943. do septembra 1944. sve dok to nije zabranjeno od strane američke komande, iz razloga što neprijatelj može doći do nekih podataka o spašenim avijatičarima. Po njegovoj izjavi, odmah po dolasku jedinice Jugoslovenske vojske u otadžbini, on je postao šef za spoljnu propagandu u anglosaksonskom svetu preko radio stanice koja mu je bila stavljena na raspolaganje. Kasnije je bio zadužen za vezu s oficirom Američke ureda za strateška dejstva, pukovnikom Robertom McDowellom, tokom njegovog boravka u štabu generala Mihajlovića. McDowell je 6. septembra 1944. imao poverljive razgovore sa Rudolfom Streckerom, koji je predstavljao nemačkog izaslanika Hermana Neubachera. Cilj ovih razgovora, upriličenih na istrajavanje pukovnika McDowella i uz prvobitno protivljenje generala Mihajlovića, bio je da se razgovara o mogućoj nemačkoj predaji trupama generala Mihajlovića. U oktobru 1944. učestvuje u sklapanju sporazuma jedinica Jugoslovenske vojske u otadžbini pod komandom kapetana Predraga Rakovića sa trupama Crvene armije. Ove jedinice su uspešno sadejstvovale oko 2 nedelje u borbama protiv nemačkih snaga. Uhapšen je 8. juna 1945. u selu Srezujevci kod Takova, u kome se skrivao verovatno posljednjih meseci. Đuro Đurović je osuđen na prvom velikom suđenju koje je bilo organizovano za pripadnike Jugoslovenske vojske u otadžbini u letu 1945. Dakle, od negde kraja jula do početka avgusta. Ukupno je optuženo 25 osoba, od toga 13 prvooptuženih su terećeni da su bili članovi CNK. Prvooptuženi je bio Đura Đurović, sekretar Nacionalnog komiteta Draže Mihajlovića.
Jugoslovenske komunističke vlasti su ovaj proces gromoglasno označile kao suđenje članovima takozvanog Centralnog nacionalnog komiteta, Draže Mihajlovića i komandanata njegovih vojničkih formacija. Atmosfera u sali je bila daleka od regularne, a politika čak i nije krila da suđenje je nalikovalo linču. Izveštač vodećeg lista je zabeležio da je pojava optuženih na čelu sa doktorom Đurom Đurovićem u sali izazivala ogromno uzbuđenje i uključenje. Vikalo se dole koljaši, glava za glavu, navešala i tako dalje. Tužilac je bio, dakle, po zlu poznati Miloš Minić, a njegov zamenik kapetan Miša Jovanović. Više veće vojnog suda Jugoslovenske armije sastojalo se od petorice vojnih sudija, predsjedavajući potpukovnik Mihajlo Đorđević, zatim major Milija Laković, major Nikola Stanković, major Mihajlo Janković i poručnik Vito Petrović. Dopunski sudija bio je major Radovan Ilić. Presuda je izrečena 9. augusta, sedmorica su osuđenih na smrt streljanjem, a dr. Đura Đurović na kaznu sa prinudnim radom u trajanju od 20 godina. I on je bio kandidat za smrtnu kaznu, ali eto, izbegao je najstražu, dakle, odluku. Ovo suđenje imalo je poseban deo koji je postao poznat zahvaljujući radu Komisije za otkrivanje činjenica o izvršenju smrtne kazne nad generalom Dragoljubom Mihajlovićem. Uvodom u dosije Đure Đurovića utvrdilo se da je suđenje članovima CNK imalo i tajni pretres koji je održan 2. augusta 1945. Njima je bilo naloženo pod zakonskom odgovornošću čuvanje tajne na ono što su saznali na pretresu. Ogrešenje ovakvo rešenje suda, to jest iznošenje onoga što se na tajnom pretresu saznalo, neovlašćeno i pre nego što svako pomenuto lice bude oslobođeno dužnosti čuvanja tajne od nadležne vlasti, povlači za sobom krivičnu odgovornost koja je ravna zločinu. Na pretresu je Đurović ispitivan u misiji pukovnika McDowella. U engleskim i američkim misijama je ponovo saslušavan i u zatvoru u Sremskoj Mitrovici 30. marta 1949. Pored toga, Đurović je posebno saslušan 15. juna 1953. o vezama i sadejstvu jedinica komandanta 2. Ravnogorskog korpusa, kapetana Predraga Rakovića, sa trupama Crvene armije iz oktobra 1944. Tako su veoma važni podaci iz delovanja dr. Đurovića tokom rata, to jest o njegovoj saradnji sa saveznicima iz Amerike i Sovjetskog saveza, ostali decenijama tajna i sastavni deo njegovog dosijeja kod UDBA. Ovim pretresom postignuto je nekoliko ciljeva. Budući da je na komunističkim suđenjima optuženi mogao da odgovara samo na ona pitanja koje bi dozvolio sudija, advokat je unapred onemogućavan i postican da ne postavlja nepoželjna pitanja. Optuženi je imao mogućnost da u završnoj reči kaže ono što je smatrao da je suštinski važno, uz neizbežnu napomenu predsjedavajućeg sudije, koji je to uputio i Đuroviću pre završne reči, budite koncizni, pošto je vaš advokat već dovoljno iscrpeo materijal. Đurović, međutim, nije mogao da govori o McDowellovoj misiji u svojoj završnoj reči, koja je inače bila veoma efektna po svedočenjima prisutnih, jer je prethodno potpisao da je bilo šta što bi rekao o tome bilo ravno zločinu. Razume se da bi sasvim drugačiji izgledao i sam Đurović, pa jugoslovenska vojska u otadžbini i sam Mihajlović da je to mogao. Jugoslovenska komunistička propaganda je tvrdila da je Đurović navodno na suđenju rekao 29. jula da su Nemci na sastanku obećali Mihajloviću puške. Čak je Reuter preuzeo ovu vest od Tanjuga i ona je prenesena u zapadnim medijima. Međutim, u objavljenim stenografskim beleškama o tome nema pomena, a to Đurović svakako nikad nije ni rekao. Drugi cilj koji je postignut bio je da se suđenje je moglo da ostane otvoreno za javnost, pošto je sve ono što nije odgovaralo tužilaštvo proglašeno za tajno. Na samom svedočenju 29. jula Minić je tražio od predsjedavajućeg sudije da ne dozvoli optuženom da na javnom pretresu pominje savezničke zemlje, jer je iz istražnog materijala stekao uverenje da će optuženi pokušavati da sa sebe prebace krivicu na izvesne savezničke oficire koji su ih tobože naveli na izdajnički rad.
Javni tužilac ističe da je to u interesu naše države i naših odnosa sa saveznicima koji su nas pomagali u narodno-oslobodilačkoj borbi. Sud je naravno prihvatio ovo gledište koje je po svemu sudeći bio obrazac kojima su se služili komunisti kako bi osudili nepoželjne ljude, a da javnosti ne otkriju sve ono što su oni znali. On se 45. našao u zatvoru u Sremskoj Mitrovici i to je upućen vrlo brzo. To je bio svojevrsni logor za političke zatvorenike. U njemu je delovao kao vođa svih osuđenih ravnogoraca, kojih je po njegovoj tvrdnji bilo preko 2000. Uprava je nad zatvorenicima počela da sprovodi teror od objavljivanja rezolucije Informbirova. Đurović je bio jedan od glavnih meta i proveo je čitavih 23 meseca u samici sve do 3. juna 1950. godine. Poslednjih 6 meseci 1948. godine on je trpeo oštar teror od komunista. U jednom trenutku umalo je i umro od unutrašnjih krvarljenja i iscrpljenosti. Zbog otpora koji je pružao, zatvorska uprava planirala je da mu pripremi novo suđenje na kome bi bio osuđen na smrt, ali je 1950. to već postalo izlišno. Progoni zatvorenika u Sremskoj Mitrovici morali bi da budu predmet posebne, dakle, emisije. Iz Đurovićevih sećanja saznajemo da je uprava zatvora u jednom trenutku počela sa regrutacijom informanata ili informera ili doušnika iz redova zatvorenika. Zamisao je bila da će zatvorenici koji su proveli godine u komunističkom kazamatu biti primljeni u preostalim građanskim krugovima Beograda kao mučenici. Ako se među njima nađu doušnici, onda će oni pod aureolom mučenika moći nesmetano da sakupljaju informacije i dostavljaju ih UDBA. U okviru zatvorenika ravnogoraca došlo je do podela na dve grupe. Jedno je predvodio Stevan Moljević i ona se zalagala za otpor svakom predlogu koji je dolazio od uprave zatvora, a drugo je vodio dr. Đura Đurović koji je smatrao da zatvorenici treba da iskoriste vreme u zatvoru da se spreme za život na slobodi. Đurović je uspostavio Ravnogorski centar, svojevrstan oblik podzemne organizacije u okviru zatvora, a organizovao je jedan od najuspešnijih štrajkova u zatvoru u martu 1959. godine. Nakon 17 godina, 2. aprila 1962. godine, on je pušten na slobodu. Kao stanovnik Beograda od aprila 62. do kraja novembra 73. nastavio je u skromnim okvirima i na ličnoj osnovi da se zalaže na zapadne vrednosti, da organizuje kontakte sa demokratski orijentisanim krugovima na zapadu, da kritikuje komunistički režim, a obnovio je veze i uključio su rad ostataka predratnih masonskih organizacija, naročito one u Beogradu. Napravio je mali krug osoba koje su imale slične poglede. Tokom 68. razmatruje mogućnost da osnuje političku grupu koja bi se borila protiv komunističkog režima, ali je zaključio da ne može da se pouzda u potencijalne članove, ali oni koji su bili za to da se reformiše Jugoslavija, to su ipak bili oni koji su stasali u komunističko vreme i koji su smatrali da treba da se reformiše unutar već postojećeg sistema. Đurovića su uglavnom pratila tri doušnika koji su prethodno zavrbovana tokom godina robijanja u Sremskoj Mitrovici. Oni su se vodili po šiframa Ćosić, Kuzman i Oskar. Izveštaj Kuzmana, posebno Oskara, pripremili su novo hapšenje Đurovića. Iako Đurović pokazivao veliku opreznost i ni ništa poverljivo saopštavao u prepisci za koju je znao da se prati, niti preko pošte za koju je znao da je pod nadzorom, pa ni u samom svom stanu za koji je znao da je ozvučen, UDBA je uspela da prodre do njega preko Kuzmana i Oskara. Oskar,
za koga se iz samih njegovih izveštaja, koji se nalaze u fondu, to jest u dosijeu Đure Đurovića u arhivi, saznaje se da je bio na robiji sa Đurovićem u Sremskoj Mitrovici, da je rodom iz Velike Drenove i da je po zanimanju vodoinstalater. Toliko se približio Đuri Đuroviću da je on želeo da Oskar neizostavno ide sa njimi na letovanje 67. Udba je uredila da Oskar dobije pasoš, što nije delovalo sumnjivo jer je deo bivših zatvorenika također dobio pasoš. Đurović mu je tada poverio kontakt sa Andrijom Lončarićem, bivšim sapatnikom iz Sremske Mitrovice koji je pobegao u Pariz i odatle je pokušao da uspostavi jednu antikomunističku organizaciju. Andrija Lončarić je čak i pokušavao da izvrši atentat na Tito, o tome smo pričali u jednoj epizodi. Đurović mu je saopštio posebnu šifru koju je trebalo da uveri Lončarića da ga je poslao upravo Đura Đurović. U Đurovićevom dosijevu nema podatak o tome šta je Oskar uradio u Parizu 67. Zna se samo da je kupio kartu za voz za Pariz 6. juna 67. i da mu je Đurović lično pomogao da dobije francusku vizu narednog dana. Ono što je važno jeste da je Đura Đurović održavao veze sa emigracijom, ali da nije imao povoljno mišljenje o svim njenim shvatanjima. Oni koji su ostali u zemlji, on je smatrao da treba da budu nosioci promjena kada se za to steknu povoljni uslovi. Došao je do zaključka da ravnogorski krugovi mogu da računaju jedino na pomoć iz Amerike, ali od 68. procenjivo je da Amerika ima tajni dogovor sa Titom. Kasnije je bio uverenja i da Josip Broz radi za Amerikanci da ga oni održavaju na vlasti. Bio je izrazito protiv bilo kakvog nasilnog delovanja protiv jugoslovenskih komunista u inostranstvu. SDB, kasnije dakle, kako je UDBA promenila naziv u sektor državne bezbednosti, imala je izveštaj operativnog radnika iz marta 68. da je Đurović protiv diverzija, atentata, paklenih mašina i svega toga. Smatra je da ravnogorci koji su preostali treba da se ugledaju na predratne komuniste, a ne na ustaške emigrante. Tokom 11,5 godina koje je proveo na slobodi, UDBA okružila je Đurovića čitavom mrežom agenata i doušnika koji su ga pratili u ličnim razgovorima, u izlascima, a nesumnjivo je da je državna bezbednost prodrla i u ostatke predratne masonske organizacije koja je delovala u Beogradu preko takozvane Beogradske lože ili Jugoslovenske lože. Članovi ovih loža su već sredinom 50. godina izrađivali elaborate i slali ih istaknutim emigrantima u cilju kritike jugoslovenske vlasti pred zapadnim demokratijama. Jedan takav elaborat izradio je Đura Đurović na predlog vođe jugoslovenske lože advokata Božidara Pavlovića za potrebe Lutera Smita, vrhovnog komandira južne jurisdikcije drevnog i prihvaćenog škotskog reda sa sedištem u Vašingtonu. Njegova delatnost i ono što je pisao privukla je opet UDBA. Posebno je postao zanimljiv 69. U februaru te godine je utvrdila operativnim zahvatom da je Đurović krajem 68. poslao po nekom svom poznaniku neki pisani materijal da ga iznese iz zemlje i onda otuda uputi u Pariz na ranije pribavljenu adresu izvesne Madame Tessier. Nekoliko dana kasnije, operativni radnik je zabeležio, bile su preduzete sve mere obezbeđenja u cilju utvrđivanja kanala kojim Đurović šalje materijal u inostranstvo. Treći sektor ove službe u Beogradu pripremio je 4. decembra 72. izveštaj pod naslovom Pregledne prijateljske delatnosti Đure Đurovića, koji Zagorke i Pavlović Milene. U njemu se navodi da je Đurović uz pomoć pomenutih dama od 65. do 71. održavao veze sa Androm Lončarićem, Lazarom Dabetićem, Branislavom Đurovićem, zatim Mašom Topalović i drugima. Tvrdi se da je u proteklom periodu uputio emigraciju 9 pisanih materijala i to iskustva iz robijaškog života na 56 strana, Titovi zatvori, zatim pismo majku,
poruka Srbi i Srpkinje, posle 20 godina iskustva, kako uništiti korupciju, zatim Andrijino robijanje, nekrolog Andri Ločariću, zatim o privredi Jugoslavije i bio je jedan tekst koji je poslao masonu Smithu u Ameriku. Pored toga pominju se i Đurovićevi arhivski materijali o četničkom pokretu koje krije Zagorka Kojić na više mesta. U izveštaju se navodi da SDB ima fotokopiju teksta pod 1, dakle original fotokopiju teksta pod 2, faktički je došla do svega što je on pisao. Navodi se da SDB ima originalna pisma Andre Lončarića, koje je slao u Nemačku, kao i pisma koje je Zagorka Kojić pisala Lončariću. Godinu dana kasnije, 22. novembra 1973. zamenik okružnog javnog tužioca u Beogradu poslao je istražnom sudu i okružnog suda u Beogradu zahtev za sprovođenje istrage. Operativni radnik 3. sektora SDB-a Beograd, Dragoš Marić, sastavio je zabelešku 3 dana kasnije o informativnim razgovorima sa Đurom Đurovićem, zatim sa Zagorkom Kojić i sa još 6 lica. 3. decembra 1973. napravljena je službena zabeleška u SDB Beograd sa naznakom samo za ličnu upotrebu. U njoj se navodi: posle dobijanja pisanih materijala, koji su na adresu okružnog suda upućeni od anonimnog pošiljaoca iz Pariza, pristupilo se intenzivnom proveravanju, rekonstrukciji, upoređivanju, sistematizaciji, identifikaciji i drugim poslovima. Zabeleška je poslata zameniku okružnog javnog tužioca Miletiću, istražnom sudiji Đorđeviću i OSDB Beograd. Dakle, bilo je jasno da se Đuroviću priprema omča oko vrata. Istraga je navodila da postoji osnovna sumnja da su nameri obaranja državnog i društvenog uređenja, kao i u cilju druge neprijateljske delatnosti protiv Jugoslavije, lažno i zlonamerno prikazivanje društveno-političkih prilika u zemlji, stupili u vezu sa četničkom organizacijom SOPO preko Andrije Lončarića, jednog od funkcionera ove četničke organizacije, Đure Đurović i Zagorka Kojić. U periodu 64. do 69. putem pisama i sastanaka održavali su vezu sa ovom četničkom organizacijom. Time su izvršili krivično delo učestvovanja u neprijateljskoj delatnosti protiv Jugoslavije iz člana 109 Kaznenog zakona. Novo suđenje Đuri Đuroviću je organizovano u septembru 74. godine. Može se videti i suđenja, dakle, o kakvoj je farsi bilo reč. Pored toga, zahvaljujući učešću u radu Komisije za utvrđivanje okolnosti smrti generala Mihajlovića, može se videti i dosije Đure Đurovića koje je vodila UDBA, koji se nalazi u arhivu Srbije. Ovaj dosije, pored prevoda izveštaja Amnesty International, uključuje izveštaje informanata o delatnosti Đurovića, kao i podatke na osnovu kojih je podignuta optužnica. Početkom novembra 73. Okružni sud u Beogradu je poštom anonimno dobio spise koji su pripisani doktoru Đuri Đuroviću, a koje sud prosledi organima državne bezbednosti. Usledilo je hapšenje njegovo i Zagorke Stojanović krajem novembra 73. godine. Sekretar unutrašnjih poslova Srbije uputio pismo koje je govorilo o vezama Đurović i Stojanovićeve sa Androm Lončarićem i Srpski omladinskim pokretom Oslobođenje, odnosno SOPO, a u krajnjoj liniji sa srpskom emigracijom. Od 16. septembra do 21. oktobra je trajalo suđenje. Predsjednik veća Petorice bio je sudija Dragomir Nikolić, drugi sudija bio je Đuro Svorcan, članovi sudskog veća bili su Draga Kovačević, Momir Popović i Marija Tomić. Doktora Đurovića su branili Vitomir Knežević iz Beograda i Vladimir Ivković iz Zagreba. Na kraju se navodi da su oni krivi za sve ono što je zapravo i bilo naznačeno u
optužnici i osuđuje se na kaznu. Đura Đurović je osuđen na kaznu strogog zatvora u trajanju od 5 godina, u koju mu se uračunava vreme provedeno u pritvoru počevši od 22. novembra 73. godine, a Zagorka Stojanović na 3 godine. U presudi se nalaze i iskazi Đure Đurovića. Budući da jugoslovenski komunistički sudovi ne poznaju stenogram, što je slučaj sa mnogim drugim, svaki ozbiljni istraživač mora da pokaže značajan oprez prema navodima koji su u presudama pripisani optuženom. Na kraju možemo reći da je Đura Đurović, dakle, ostao istrajan u svojoj i ravnogorskoj ideji, da nije poklekao, iako su na sve načine pokušavali da ga sputaju. Umro je u Beogradu 2. aprila 1983. godine. Na sahrani mu je nošen venac od trnja po njegovoj želji, koji je trebalo da simboliše patnju i progone kroz koje je prošao on, njegova porodica i njegovi prijatelji. Toliko o ovoj temi. Hvala vam puno na pažnji i prijatno.